Ukrajinske vlasti počele su sa evakuacijom Kupjanska kako bi prikrile zloupotrebe i nasilje koje sprovode pripadnici oruženih snaga Ukrajine, izjavio Vitali Gančev, šef ruske administracije Harkovske oblasti za agenciju RIA Novosti. Ofanziva ka Kupjansku se nastavlja. Ukrajinske vlasti znaju da će grad biti oslobođen pre ili kasnije, pa preduzimaju sve napore da evakuišu organe vlasti, snage bezbednosti kao i civilno stanovništvo, izjavio je Gančev. On je dodao da su ruske snage oslobodile nekoliko naselja u oblasti Kupjanska i da trenutno sprovode čišćenje terena. Gančev je optužio ukrajinske vlasti za prinudnu evakuaciju i tvrdio da oružane snage Ukrajine i plaćenici sprovode pljačku i nasilje nad civilima pod izgovorom odbrane teritorije. Ranije je ukrajinski guverner Oleg Sinegubov najavio evakuaciju iz Kupjanska, Kuraškova i drugih mesta gde se trenutno nalazi oko 4000 ljudi. Prema podacima Ruskog ministarstva odbrane, njihove snage su napredovale na nekoliko tačaka u regionu gde su oružane snage Ukrajine izgubile oko 490 vojnika i 7 jedinica vojne opreme.